Poštovanje, dragi gledalci, pred nama je još jedno izdanje Vox Populija televizije OBN. Koliko su ovdašnji političari uz prezi pokazuje i jučerašnji sastanak Milorada Dodika i Solimana Tihića koji je rezultirao sa opštenjem u kojem se navodi potreba za odlaganjem lokalnih izbora krajem ove godine. Ono što pomni analitičare dešavanja u našoj zemlji, a Boga mi ole osvještenog čovjeka posebno iritira, jeste latentno izazivanje sukova na relaciji Sarajevo-Banja Luka. Tačnije, stvaranje konstantnih tenzija između dva entiteta po provjerenom receptu nacionalističke kuhinje. Zapamtite kada dođu vremena izbora, glavna priča bazirat se upravo na ugroženosti ovdašnjih naroda. A nosioci te priče direktno su oni koji su jučer u Banja Luci sjedili i dogovarali još jedan vid razbijanja Bosne i Hercegovine. Izbori kao ustavna kategorija jedne zemlje, izbori kao demokratsko pravo, izjašnjavanja građana i tako dalje. Dakle, opet udar na državu. Ali kad se osjeti da situacija nije najzdravija za ostanak u vlasti, oni su spremni na sve. Ali vjerujte sve, govoreći o mogućem pokretanju inicijative za odgađanje zakonom propisanih izbora, predsjednici SNSD-a i SDA zapravo su pozvali na podrivanje samog temelja demokratije i pravnog poredka u Bosni i Hercegovini. Skrivajući time jasan pokušaj bježanja od odgovornosti onih koji su najodgovorniji i koji su prijethodne četiri godine bili na čelu naših lokalnih zajednica. SNSD i SDA imaju načelnike u više od polovine opština u BiH, pa se ovakav poziv na kršenje izbornog zakona naše zemlje može shvatiti samo kao namjera da spriječe građane da na demokratskim izborima donesu odluku kojom će pokazati šta misle o njihovom dosadašnjem radu. Ovakve izjave posebno kada dolaze od političara koji se ističu da su demokratski izabrani, apsolutno su nedopustive. Demokratski izbori su u jasno određenim rokovima jedna od osnovnih stvari koje razdvajaju demokratska i nedemokratska društva. Ovakva inicijativa koja se želi ono građanima da biraju i budu izabrani, očito ima za cilj dodatno obrezređivanje građana i njihovi prava i demokratije u Bosni i Hercegovini. Svi zajedno mora učiniti sve da se ovo ne desi. Sve one koji na bilo koji način podrže ovu inicijativu jasno nazvati antidemokratskim snagama, a njihove akcije pokušajem da izbjegnu sobstvenu odgovornost za neispunjena obećanja. Ističu iz udružena građanja zašto ne. A kao glavni razlog navodi se štednja, jer kao izbori su nešto što odnosi mnogo novca i to nije preporučljivo u ovim vremenima. Ljudi dragi, zar je moguće da postoji toliko licemjerstva na kugli za Maljskoj? Lideri ovih partija pričaju o štednji. Pa znamo onu narodnu o priču o poštenju kao vojnike o skraćenju. E to je banalno šta čovjek može pomisliti kada ti Dodik i Tihić kažu da je to zbog štednje. Cijenjeni gospodine Tihiću, evo samo neka građani Sarajeva odu do centrale vaše stranke demokratske akcije u vrijeme održavanja neke važne vaše sjednice. Ti automobili koji vi imate na raspolaganju, nešto su na čemu bi vam poziv... pozavidjela i mnogo organizovanija stranka u nekoj evropskoj državi. Gospodine Tihiću i gospodine Dodik, pa zar vi stvarno mislite da je ovaj narod retardiran? Činjenica jeste da smo mi mahom ruralna zemlja, ali to vam ne daje za pravo da mislite da smo mi stvarno do te mjere zagrizli u glupo i naivnost da bi jedan trenutak mogli povjerovati u takvo licemjerno saopštenje. Gospodine Tihiću, pa vi za telefon mobilni mjesečno potrošite preko 15.000 budžetskih para. Vi prema ovo pisanju ovdašnjih medija se vozite u automobilu Feton vrijednom 370.000 konvertibilnih maraka. Da li ste možda demantovali tu vijest? Niste. Predlagač odlaganja izbora iz entiteta manjeg Milorad Dodik koristi Audi Q vrijedan oko 200.000 konvertibilnih maraka. Samo za kabinet gospodina Dodik radnika u 2012. godini predviđeno je 10,3 miliona konvertibilnih ma, pardon, maraka novca poreznih obveznika. Očeka 2,4 miliona za lična primanja. Što je gotovo duplo više nego u slučaju njegovog prethodnika Rajka Kuzmanovića u 2010. a pet puta više od njihovih prethodnika Dragana Čavića u 2005. godini. Toliko ima prostora da se uštedi dovac na javnim nabavkom i kupovinama raznorazne opreme i materijala koji beskorisno stoji u vladinim kancelarijama. Tako da je to obična demagogija navođenjem štedne kao razloga za pokretanje ovakve inicijative predsjednici SDA i SNSD ne samo da manipulišu građanima ove države već i pokazuju svoje vrstno licemjerije s obzirom na to da se raslipništvo vlasti u BiH ne zaustavlja ali se zato želi uštedjeti kao tako što će se ukidati građanska i politička prava. Ovakve inicijative podsjećaju na uspostavu autoritativnih, nedemokratskih društava drugdje negdje u svijetu. A realizacija predloga o onemogućavanju glasanja predst najveći udar na demokratiju i građanska prava u Bosni i Hercegovini ikada. Bitno je napomenuti da ako bismo se držali slova zakona ne postoje gotovo nikakve šanse da lokalni izbori budu odgođeni. To bi značilo da se osim izbornog zakona mora promijeniti i ustav koji propisuje četverogodišnji mandat i zabranim predstavnicima na svim izbornim nivoima. Nemojte poštovani gledoci da zaboravite da po izbornom zakonu 7. aprila izborna komisija treba da objavi ili ti najavi lokalne izbore. To je njen zadatak. Ali ako uzmemo u obzir koje je pokrenuo inicijativu, ne bi apsolutno bilo čudno da se i ovaj termin prolongira. Pa može li ko u ovoj zemlji zamisliti kako bi izgledali izbori lokalni i opšti zajedno u ovoj komplikovanoj tvorevini od države? Pa pojedincima bi trebali logaritamske tablice da se snađu u svemu u tome u papirima i menima. Čudo jedno od izbora i čudo jedno od države. Ovo je pokazatelj da oni koji su na vlasti više ne znaju kako to je da začuva istu vlast, pa im ostaje da na lokalnom nivou prolongiraju izbore. To je isključivo strah od gubitka izbora. Udruženje građana Zašto ne poziva predstavnike svih političkih partija, zatim predstavnike civilnog društva, sve građane BiH da se javno ograde od ovakve inicijative, da se jasno i nedvosmisleno osude i uradi sve što je u njihovoj moći da je onemoguće. Na kraju pozivaju i međunarodnu zajednicu da se jasno odredi prema ovakvim istupima bosansko-hercegovačkih zvaničnika, te da iskoriste svoj uticaj i ovlasti i onemogući ovakvu inicijativu u slučaju da se... I kada pokrene u institucijama BiH. Ali znajući za svu političku impotentnost međunarodne zajednice, slaba nam fajda od toga. Toliko o večerašnjem izdanju Vox Populi, a Hvala vam lijepa. Ostanite uz program Televizije OBN.